Kad su pitani rezultati poslovanja poduzeća, evidentno da imamo enorman pad poslovanja ovog poduzeća, ali tako iskazan, a u što iskazujem osobnu sumnju i netočnost navedenog izvještaja. Ako se tome gleda da su zalihe ovog poduzeća smanjene za 200.000 konvertibilnih maraka i da se je dug po osnovu poreza i doprinosa povećao za 320.000, kao i dug dobavljačima 30.000, znači da u protekloj godini ovo preduzeće poslovalo u minusu sa 1.200.000 konvertibilnih maraka. Dobro poznavalac rada privrednih društava i preduzeća, uvidom ovaj izvještaj, mogu uočiti niz nezakonitih radnji, nepravilnosti poslovanja preduzeća, ukoliko to želi i ukoliko želi da sve to skupa iskaže. 2,5 miliona konvertibilnih maraka doprinosa, 2 miliona 100.000 cirka konvertibilnih maraka obaveza dobavljačima, poreskih obaveza 2,5 miliona, to su obaveze prema državi. Treba da znate novi zakon, izmjenama i dopunama zakona o krivičnom postupku. Ne utaja, nego neplaćanje doprinosa i poreza države u iznosu preko 40.000 maraka podliježe krivičnoj odgovornosti. Stručna služba je napravila rashode od 1.546.000 konvertibilnih maraka, što je ukupno 51% ukupnog prometa preduzeća. Ja pitam ovdje predstavnika preduzeća, koliko to ljudi sjedi u kancelarijama, koliko ste uplati u kancelarijama, da li vi imate menadžerske ugovore, imam osjećaj da se jako lijepo i dobro živi na račun ovog preduzeća. Na koji način isplaćujete plaće ako su svi računi firme blokirani? Molim vas, hoću da ovdje javno da se čuje i da se javnost kaže preko kojeg računa i čije li vlasništvo račun preko koga vi postojite. Poslovanje javnog komunalnog preduzeća preko žiro računa, odnosno transakcijskog računa, koje nije u vlasništvu javnog komunalnog preduzeća, povlači krivičnu odgovornost i za odgovorno lice preduzeća i za odgovorno lice osnivača ukoliko to radi. A mi ćemo to razjasniti da li radi ili ne radi. Kada se sve dogodi, doda tačka 10 na stranu 5 izvještaja nadzornog odbora koji konstatira da su sve obaveze plaća i drugi prinadležnosti u cijelosti izmirene. Ja pitam predsjednika nadzornog odbora na koji način ponovo ako su svi računi blokirani. Smatram da je jedan veoma nemoralan, neodgovoran i neprofesionalan odnos prema imovini osnivača, prema osnivaču, prema građanima koji su sastavni dio osnivača i očinjenicu. Hvala. Ja sam jedan od rukovodilaca u tom preduzeću 25 godina. Hoće Časmilje malo duže koju godinu. I mislim da on i ja dobro znamo šta je o zakonu, šta nije o zakonu. Nisam htio ovo da govorim, mada vi imate to svi izvještaju, pisanjem anonimne dojave nekih zlonamjernih ljudi, u gradska groblja u zadnjih par mjeseci nema koja nije došla inspekcija. Od PDV kontrole, od krim službe i svi ostali inspekcija koje su mogla da pretresu jedno preduzeće, normalno ljudi rade svoj posao i moraju postupiti po toj anonimnoj dojavi, bez obzira što je njima čudno da je to tako. Ja. Krim služba i odsek privrednog poslovanja u policiji su konkretno izvijestili tužilaštvo i rekli da su u ovom preduzeću sve radi po zakonu. Što se tiče zakona o javnim nabavkama koji je više puta spominjan, je sve to odbačeno i ljudi su na neki način sasvim korektno i pošteno radili svoj posao. PDV kontrola koja je dolazila i pretresla sve naše konte i ostale račune i ono što se knjiži u preduzeću također iskazala i ima jedan mali sugestiju u stvaru zapisnik su napisali, a to su vam isto dali izveštaj, možda ste čitali, možda niste. Ja znam sad, vjerovatno ste vi gospodine Tlačiću nekim drugim putem gledali naš izveštaj, ne možete napisati. Je da ima vezano za štampanje posretnica u Potočarima za fondaciju, gdje mi nismo uspjeli naplatiti ta sredstva jer su nas na neki način svjeravali
te federacija, te institut za traženje nestali, te fondacija memorialni centar, na kraju smo mi tu morali to knjižiti na svoj trošak, a PDV, koliko ja znam, nismo adekvatno prikazali i to je jedina njihova zamjerka. Sve što ste kazali, nijednog momenta nije bilo dobijanje argumenata koji stoje u vašim izvještajima, koje sam ja pročitao iz vašeg izvještaja. Još nisam čuo odgovor na koji način ste izmirili obaveze po osnovu plaća i doprinosa i poreza ako su vam svi računi blokirani. Nisam dobio taj odgovor. Tamo stoji obaveza poreza 2 miliona i 500.000 konvertibilnih maraka. Nisam dobio odgovor. 200.000 PDV-a. Duga, a pokazali ste da imate naplate i povrata 1.900.000 konvertibilnih maraka. Kako od jedan put može biti potraživanje dug PDV-a kad se to, naravno, u jednom mjesecu može izvještaj PDV-a da završi. Ovo o čemu ste vi govorili je jedan lijepi folklor, jedna lijepa priča koja ne ukazuje i ne pobija činjenične argumente koji se nalaze u izvještaju. Rad pauk službi za koju vi niste registrirani u vašem sudskom registru, odnosno rješenju u sudski registar, predstavlja kršenje zakona o privrednim društvima, neplaćanje poreza i doprinosa na penzijono i zdravstveno osiguranje radnicima predstavlja kršenje pomenutog zakona, neuplata PDV-a predstavlja kršenje zakona o PDV-u. Rad preko računa koji nije u vlasništvu javnog komunalnog preduzeća Gradska groblja predstavlja kršenje drugih zakonskih obaveza, a ja ću zamoliti i tražit ću zaključku da se transkript ove sjednice dostavi nadležnoj policijskoj stanici, pa ćemo da utvrdimo da li je bilo ili nije. Kad je upitan anonimne prijave o kojoj vi pričate, gospodine, imam osjećaj da neko više vodi brigu o Jasminu Blakiću nego o gradskim grobljima, a možda vam je poznato to, jer vidim da ste dobro informirani kad su pitanje anonimne prijave, da Jasmin je često gost u tužilaštvu i ne stidi se. A ja ću pozvati vas, ovo naše vijeće, sva javna preduzeća, sva poslovanja javnih preduzeća, privatnih društava koji su kooperanti javnih preduzeća, da pod jedno 4-5 kamera sve papire iznesemo da pita ko šta hoće, a da bude nadzorčno kantonalno tužilaštvo, pa da vidimo ko o čemu priča i ko priča neistine, ko priča sa argumentima i ko pokušava da nešto prikrije. Naravno da općinski načelnik s vama dobro funkcionira sa ovim preduzećem, a da dobro ne funkcionira sa pomenuta dva preduzeća, niti me blokirane račune, redovno izmiruju plaće svojim radnicima, redovno izmiruju porezne obaveze, ne želi da ulazi u neke radnje o kojima ovdje govorimo i zato općinski načelnik s njima ne može naći zajednički jezik. I nije problem sa ovim javnim preduzećima, problem je sa javnim preduzećima Gradska groblja i strukturom općinskom koja to sve podržava.